Pavić i Petošević su trenutno na stazi. Ili kažu svim svaka čast za aplauz. Sljedeći dva takmičara dolazi u malom BMW-u, naš takmičar iz Krčke i u crvenom Dario Soler iz Hrvatske. Rekao smo, dakle, ovaj mali BMW Anastasija Markaš dolazi iz Krčke i Dario Kolar dolazi iz Hrvatske od Rudvina. Ne vidi ga.